Sredinom avgusta kraljica alergena, kako još nazivaju ambroziju, pokazuje svoju punu snagu i visoka koncentracija njenog polena uključuje crvenu lampicu na alergijskom semaforu svakom petom građaninu Srbije. Te koncentracije postepeno rastu do 20. između 15. i 20. ili između 10. i 20. očekujemo da će se pojaviti povišene koncentracije, ali visokih vrednosti, možda ja kažem nekih 2-3 dana, a nakon 20. do 31. jula će svakako to biti visoke koncentracije. Neki minimumi su recimo 300-400 polenovih zrna u metru kubnom vazduha, a maksimum idu preko 1000 polenovih zrna u metru kubnom vazduha. Za kontinuirani monitoring ambrozije u gradu zaduženi su Prirodno-matematički i Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, a posao uklanjanja tog korova poveren je gradskom zelenilu. Ove godine je predviđeno da se ukloni 9,5 miliona kvadrata površina. Najveći procenat ovih površina, preko 8,5 miliona kvadrata, se uklanja mehaničkim putem, znači košenjem, a preostali iznos kvadrata se uklanja hemijskim putem i to su najčešće površine kojima nije moguće prići mehaničkim putem. Najčešće su to industrijske zone, deponije. Sezona uklanjanja ambrozije u Novom Sadu, kako dodaje naša sagovornica, traje od maja do novembra, a od ove godine je iz gradskog budžeta za te svrhe izdvojeno 45 miliona dinara, 10 miliona više nego prošle. Novčane kazne koje su uvedene za nesavesne privatne vlasnike parcela podigle su svest građana o značaju uklanjanja tog agresivnog korova. Imamo više prijava, naročito iz veternika, imamo nešto sadica i našim inspekcijskim organima, da se na privatnim parcelama nalazi ambrozija. U takvim situacijama inspekcija nalaže da se ta ambrozija ukloni i ovo je prilika da skrenem pažnju da je kazna 25.000 dinara za ljude koji se tim ne bave na svojim privatnim parcelama, a ujedno i poziv građanima da prijave takve površine. Jelušić napominje da je grad Novi Sad strateški pristupio rješavanju tog problema, koji muči veliki broj građana, i spada u red gradova u kojem se primenjuje efikasan model suzbijanja ambrozije mehaničkim i hemijskim putem već 12 godina. Naši sagovornici su složni u oceni da su za postizanje boljih rezultata potrebni ozbiljniji zahvati na državnom nivou, s obzirom na to da se ta biljka invazivno širi i iz godine u godinu je sve zastupljenija.